Nakon teške utakmice u gostima i remija sa Železničarom, fudbaleri Radničkog na svom terenu dočekuju ekipu IMT-a iz Beograda. Šumadinci su produžili niz nepobedivosti 6. utakmicom zaredom bez izgubljenih bodova u Superligi Srbije. Fudbalski klub Radnički pred 18. kolo zauzima 6. mesto na tabeli sa osvojenih 25 bodova. U narednom kolu u Kragujevcu gostuje ekipa IMT-a, za koju stručni štab misli da po kvalitetu zaslužuje bolje mesto na tabeli. Dosta utakmica su odigrali dobro, međutim nisu upisivali pobjede. U sredini terena i onako trkački su veoma dobri na bočnim pozicijama i krilnim, zaista imaju jedan određeni kvalitet gdje svakom protivniku mogu stvoriti određeni broj šansi za postizanje gola. Sigurno sutra će imati još jedan dodatni impuls, jer dobili su novog trenera koji će zasigurno i on svojim nekim zahtjevima doprinijeti njihovoj boljoj igri. Do zimske pauze fudbalere Radničkog očekuju 4 prvenstvene i jedna kup utakmica, od kojih je, po rečima Adnana Jahića, sutrašnja sa psihološkog aspekta jedna od najtežih. Mi smo se i ovu sedmicu spremali za utakmicu kao i za svaku drugu. Odradili smo analizu prethodne utakmice i scouting jel sutra. Ono što nam se sutra ne smije na utakmici dešavati, to su neke kardinalne greške koje smo imali prethodnu utakmicu u Pančevu. Tako da se ja nadam da ćemo biti na jednom dobrom nivou. Motiva zasigurno da nam neće nedostajati, jer želimo ostati u jednoj pozitivnoj seriji. Ovom prilikom želio bi, vidite kakvo je vrijeme, sve želio bi da pozovem veći broj publike da dođe, da nas podrži, naše vjerne navijače Đavole, da nam daju podršku kao i predvodne utakmice, tako da bi mogli na kraju zajedno slaviti. Utakmica između Radničkog i IMT-a igra se sutra od 14 časova na stadionu Čikadača. Snimak utakmice bit će emitovan sutra 30. novembra na televiziji Kragujevac od 20 časova.